Ministar Stefanović je na sastanku sa predsjednicima Advokatske komore Srbije i Advokatske komore Beograda, Viktorom Gostiljcem i Jugoslavom Tintorom, istakao da podržava učešće MUP-a u stalnom telu koje će pratiti sve aktivnosti u vezi sa položajem advokata i sve slučajeve napada na njih, a čije su formiranje predložili predsjednici advokatskih komora. On je naveo da MUP preduzima apsolutno sve mere i radnje iz svoje nadležnosti i ulaže sve napore kako bi se što pre pronašli počinioci i nalogodavci ubistva Dragoslava Ognjanovića. Sastanku su prisustvovali i potpredsjednik Advokatske komore Srbije Jasmina Milutinović i advokat Zora Dobričanin Nikodinović, kao i pomoćnik direktora policije Ivan Ristić, načelnik uprave kriminalističke policije Dejan Kovačević i načelnik Beogradske kriminalističke policije Ratko Kostić. Učesnici sastanka su se saglasili o nastavku svih aktivnosti MUP-a i advokatskih komora koje će voditi bližoj saradnji ovih institucija, a doprineće i efikasnijem sistemu pravde u zemlji i većoj bezbednosti svih građana, navodi se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova.